Tomislav Tržan i Zoran Jurić, odnosno DJ Jura, autori su, pa možemo reći tako, prvog interaktivnog stand-up showa, priča o disco plesu. Ako ste se ikad pitali kako su nastali neki od najslavnijih plesnih pokreta, Tomislav Tržan i Zoran Jurić imaju priču za vas. Ovaj glazbeno-plesni dvojac u ritmu 80-ih odgovor je ponudio i interaktivnom radionicom, otkrivši pravu istinu o disco plesu.